Enov kesinler şömyeni dörtçak. Ajma u svaki put iznenadimo. Polo, zalogaj koji se pamti. Izmen proma. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo između ostalog donosimo. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojili budžet kantona za 2016. godinu. U objektu nekadašnje fabrike obuće Aida uskoro će biti pokrenut novi pogon. Prosvjetni radnici najavili generalni štrajk upozorenja. Počeli 10. tuzlanski neurološki susreti. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Samo Lizobakt sadrži lizozim, prirodni sastojak imuniteta koji otklanja uzroke i simptome upala usta i grla. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputu o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima na lijek posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. December, dobro večer i dobro došli u vikend izdanje emisije Crno i bijelo. Nakon što je vlada Tuzlanskog kantona utvrdila, poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona većinom glasova podržali su nacrt budžeta za 2016. godinu. Rasprava je trajala više sati i dok je opozicija tvrdila da je nerealno očekivati izvršenje takvog budžeta, pozicija vjeruje da je njegovo donošenje neophodno. Usvojeni nacrt zakona o zaštiti od požara u vatrogastvu jednoglasno je podržana inicijativa za izmjene pravilnika koji reguliše cijene lijekova u cijeloj federaciji. Nakon višesatne rasprave, poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojili su nacrt budžeta za narednu godinu u iznosu od oko 366,5 miliona konvertibilnih maraka. Prihodi su nešto malo manji, znači za 1 milion maraka manji, iz razloga što smo planirali na prihodovnoj strani višak prihoda nad rashodima u iznosu od 1 milion maraka na ime pokrića akumuliranog deficita. Rasprava oko usvajanja nacrta trajala je više sati, a razlozi su brojni. Opozicija tvrdi da je riječ o dokumentu koji ne podrazumijeva nova zapošljavanja, ulaganja u obrazovanje niti pomoć mladim osobama i socijalnim kategorijama u mjeri u kojoj je to neophodno. Pozicija pak vjeruje da je napravljen određen iskorak samim usvajanjem, a izmjene će svakako morati uslijediti. Zadnjih 7 godina nismo donijeli budžet što tiče Tuzlanskog kantona, uvijek smo imali privremeno finansiranje. Mislim da je vlada napravila dobar iskorak kako bi od samog januara mjeseca krenula u realizaciju programa i projekata. Sudeći prema prihodima, rashodima i deficitu, odnosno činjenici da je budžet za narednu godinu umanjen za oko 16,5 miliona konvertibilnih maraka u odnosu na 2015. većina je složna u jednom. Budžet za 2016. godinu je preživljavajući i nužne su njegove izmjene i dopune u narednom periodu. Ako ovakav budžet ostane za 2016. godinu, nisam siguran da će se budžetskim korisnicima moći isplatiti 12. plata, što bi bilo poražavajuće za cijeli Tuzlanski kanton. Bili smo uzdržani za nacrt budžeta Tuzlanskog kantona za 2016. iz razloga što su povećani parafiskalni nameti kroz razne takse. Svaka porodica u Tuzlanskom kantonu prema našoj računici će biti opterećena sa novih 350 maraka tih raznih nameta. Iako budžet za narednu godinu po svemu sudeći nema razvojnu komponentu, nego je samo stabilizirajući, većina poslanika pak napominje da u narednu godinu ulazimo sa najmanjim deficitom u odnosu na 7 godina unazad, a radi se o 7 do 8 miliona konvertibilnih maraka. Poslanici su jednoglasno usvojili inicijativu Bosansko-Hercegovačke patriotske stranke o upućivanju zahtjeva Federalnom ministarstvu za izmjenu pravilnika koji je regulisao utvrđene cijene lijekova koje već postoje više godina. Recimo, cijena lijeka od 40 konvertibilnih maraka koja je bila 2011. ili 2012. godine danas se plaća po istoj toj cijeni iz budžeta, a cijena tog istog lijeka je na tržištu recimo danas negdje 10 maraka, što je apsurd svih sistema. Rješavanjem ovog pitanja, dodaje Selimović, ostvarile bi se značajne uštede u budžetu Zavoda zdravstvenog osiguranja, a time i poboljšao kvalitet zdravstvene zaštite građana Tuzlanskog kantona, ali i cijele federacije. S druge strane, ako uzmemo u obzir činjenicu da građane Tuzlanskog kantona u narednoj godini, prema trenutnom stanju, očekuje izuzetno teška godina, svaka ušteda bi, složni su i poslanici, itekako dobro došla. Slijedi javna rasprava u periodu od 7 dana, a krajem decembra očekuje se i donošenje prijedloga budžeta.
U objektu nekadašnje fabrike obuće Aida uskoro će biti pokrenut novi pogon koji će osigurati posao za oko 600 radnika Aide. Pomaka ima i u firmi Konjuh iz Živinica gdje kao dioničar ulazi jedna njemačka kompanija. U ovom procesu vraćanja domaćih firmi na ovdašnje tržište umnogome je pomogla i vlada Tuzlanskog kantona. Nakon brojnih protesta i potraživanja svojih prava, radnici Konjuha Aide i tvornice transportnih uređaja očekuju bolji dan. U vladi Tuzlanskog kantona kažu da su na pomolu rješenje za ova preduzeća. U toku je preuzimanje vlasničkih prava u dioničkom društvu Konjuh, a do sada je strateški partner iz Njemačke otkupio 15% dionica. Gospodin Azad dolazi ponovo u Konjuh i nastavit će proces otkupa dionica. Znači, cilj je da ovlada većinskim paketom od 51%. Bolji dani dolaze i za radnike Aide. Naime, u narednih 10 dana firma Intral BH započet će proizvodnju u halama Aide. U prvi mah bit će zaposljeno 200 radnika preuzetih iz Lukavačkog pogona, kao i 50 radnika Aide. Planovi Intrala su ambiciozni, do kraja iduće godine očekuju da ovaj pogon ovdje u Tuzli u Aide, znači zapošljava negdje oko 500-600 radnika. Kada je riječ o tvornici transportnih uređaja, vlada je jasno iznijela svoj stav kada je u pitanju ovo preduzeće. U vladi očekuju da će se kroz restrukturiranje stečaja formirati nova kompanija koja bi zapošljavala 150 radnika, a da li će ona biti u vlasništvu rudnika Mrkog uglja Banovići i elektroprivrede, premijer je pojasnio. Mi očekujemo u svakom slučaju da to budu suvlasnička prava između ove dvije firme, u kojem omjeru to će, evo kažem, ostavit ćemo njima, nećemo mi, niti možemo, niti hoćemo, niti možemo to utjecati na poslovnu politiku ove dvije firme, ali očekujem, kažem, obzirom da se radi o oba dva javna preduzeća koja su vlasništvu vlade i federacije, da vlada federacije da instrukcije kako i na koji način organizirati tu novu firmu. Najave iz vlade Tuzlanskog kantona ipak daju nadu radnicima koji su godinama bili obespravljeni. Za nadati je se da ovo nije kupovina socijalnog mira i da će ova preduzeća krenuti svjetlim primjerom Dite, koja bi ovih dana na tržište mogla plasirati dugo očekivani praškasti program deterdženata. Više od 96.000 osoba u Tuzlanskom kantonu je nezaposlena, u državi više od 537.000. Međutim, sve više osoba koje svoje zaposlenje traže van granica zemlje. Najviše njih putem Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine zaposleno je u Sloveniji i Njemačkoj. Oko 537.000 osoba u Bosni i Hercegovini zaključno sa 31. oktobrom je nezaposleno. Podaci su Agencije za rad i zapošljavanje. To je smanjenje za oko 2000 u odnosu na mjesec ranije. Samo u Tuzlanskom kantonu na evidenciji službe za zapošljavanje je oko 97.000. Provode se brojni projekti čiji je cilj iznalaženje rješenja za te osobe. Mnogo je onih koji se odlučuju za zaposljenje van granica Bosne i Hercegovine. Državna agencija provodi dva takva projekta, a jedan od njih je zapošljavanje radnika u Sloveniji. U tri kvartala ove godine zaposleno je više od 1900 osoba, a samo tokom oktobra i novembra još je 250 osoba dobilo priliku za rad u ovoj zemlji. U 2013. je zaposleno u Sloveniji svega 661 osoba, a da bi prošle godine 2014. to bilo 1870 osoba. Vidimo, znači da smo već u prva tri kvartala premašili taj broj. Također imamo jedan uzlazni trend povećanog zapošljavanja naših građana u Sloveniji. Putem programa zapošljavanja radnika iz naše zemlje na poslovima njegovatelja u Republici Njemačkoj, do kraja septembra zaposleno je 630 osoba. Poredeći recimo taj broj sa podacima iz 2013. kada je broj posredan bio 186, 2014. kada je zaposleno u Njemačkoj 566 osoba na tim istim poslovima, vidimo znači da nekako broj zaposlenih svake godine u Njemačkoj raste i ovo znači da imamo neki, da kažem, trend da svake godine veći broj naših ljudi je zainteresovani. Poslodavci su zadovoljni radnicima iz naše zemlje, stoga mnogo njih ostaje na tim poslovima duže vrijeme, kažu u državnoj agenciji. U Sloveniju najčešće odlaze radnici sa srednjom stručnom spremom. To su uglavnom prema broju oglasa. Znači, na prvom mjestu još uvijek su vozači u međunarodnom i domaćem transportu, a nakon toga slijede zanimanja vezana za građevinski sektor. Varioci, zidari, tesari, hidroizolateri, elektromonteri i sl. Prema najavama iz Agencije za rad i zapošljavanje, program zapošljavanja njegovatelja u Njemačkoj bit će nastavljen i u 2016. godini. U ovoj ustanovi vjeruju da će, osim ovih profila radnika, u saradnji sa Njemačkom saveznom agencijom, uspjeti pronaći mjesta za zaposlenje i ostali nezaposleni iz naše zemlje.
Prosvjetni radnici za 18. decembar najavili su generalni štrajk upozorenja u svim ustanovama obrazovanja i odgoja u Tuzlanskom kantonu. Razlozi su isti kao i do sada, nepostojanje socijalnog dijaloga između sindikalista i vlade kantona oko usaglašavanja kolektivnih ugovora sa novim zakonom o radu. Nakon polusatnog štrajka upozorenja održanog 26. novembra, prosvjetni radnici iz Tuzlanskog kantona odlučili su krenuti u generalni štrajk upozorenja. Glavni odbori sindikata srednjeg i visokog obrazovanja odgoja nauke, kulture i samostalnog sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja donijeli su zajedničku odluku da na dan kada prosvjetarima ističe važenje kolektivnih ugovora, to je 18. decembar, održe polusatni generalni štrajk upozorenja. Cilj je ukazati na još nezapočete pregovore sa kantonalnim vladama i federalnom vladom oko usaglašavanja kolektivnih ugovora sa novim zakonom u radu Federacije Bosne i Hercegovine. Tražimo od vlade federacije da produži u skladu sa zakonom o radu, produži važenje kolektivnih ugovora još za 3 mjeseca kako bi se otvorio prostor da se sa vladama, kantonalnim vladama i vladom federacije dogovorimo oko novih kolektivnih ugovora ili usaglasimo postojeće sa zakonom o radu. Koliko federalna vlada na prijedlog ekonomsko-socijalnog vijeća sindikata su već istaknuli takav zahtjev, produži, dakle donese odluku o produženju važećih kolektivnih ugovora za 3 mjeseca, štrajk koji je planiran, štrajk upozorenja u federaciji, u ustanovama osnovnog i srednjeg obrazovanja, bit će odgođen. Važećim kolektivnim ugovorima definisani su koeficijenti isplate plata, naknada, nagrada i otpremnina, te ukoliko do 18. decembra novi kolektivni ugovori ne budu usaglašeni i potpisani, radnici zaposleni u obrazovanju ostaju bez zakonom definisanih naknada za rad. U tom momentu je i nama nejasna situacija šta će se desiti, jer zakon o radu je decidno kaže da se plaće i naknade utvrđuju na osnovu zakona, kolektivnih ugovora i pravilnika o radu. S obzirom da mi nemamo kolektivnog ugovora, znači doći ćemo u jedan problem, odnosno doći ćemo u jednu vrlo tešku situaciju kad bi na neki način pali u milost i nemilost vladi, da nam ona utvrđi od mjeseca do mjeseca plaće i naknade. Kada je riječ o dosadašnjim prijedlozima vlade Tuzlanskog kantona i usaglašavanju kolektivnih ugovora sa novim zakonom o radu, oni su se prije svega odnosili na smanjenja dosadašnjih prava uposlenika, ističe Terzić. Dodaje da se nada da će uspostavom socijalnog dijaloga sa vladom i taj problem biti riješen. Podsjećamo da je vlada Tuzlanskog kantona u nacrtu budžeta Tuzlanskog kantona za narednu godinu ukinula regres budžetskim korisnicima, ali do smanjenja plata neće doći. Pripreme za pokrivanje općine Živjenice sistemom za daljinsko grijanje uveliko su u toku. Potpisan je i sporazum kojim su definisane prave i obaveze te regulisani rokovi za realizaciju projekta. Iz Elektroprivrede napominju da je u kompletan proces uključena i Tuzla. Nakon brojnih priprema, predstavnici Elektroprivrede Bosne i Hercegovine i općine Živjenice potpisali su sporazum o namjerama za realizaciju projekta daljinskog grijanja Živjenice iz termoelektrane Tuzla. Radi se o projektu višemilionske vrijednosti, čiji je cilj pokriti ovu općinu centralnim grijanjem do 2018. ili 2019. godine, do kada je i definisan rok. Izgradnja sekundarnog voda je već započela, slijedi i primarna mreža, koja podrazumijeva rastojanje od oko 12 km, što govori o samoj složenosti projekta. Smatram to jednim izuzetno važnim projektom za Bosnu i Hercegovinu, zato što je grad prenaseljen u centralnom dijelu i već u prvom puštanju imat ćemo grijanje centralnog dijela grada, što će poboljšati ekološku sliku, ali naravno zdravlje građana koji žive u samom centru. Općina Živjenice će, dodaje Jašarević, imati mogućnost da dalje gradi sekundarnu mrežu oko centra. Što se tiče sekundarne mreže, to je obaveza općine Živjenice, a kada je u pitanju primarni vod, mi ćemo potpisati još jedan ugovor sa javnim preduzećem Elektroprivreda. Kada su u pitanju cijena te toplotne energije, način plaćanja. Ovom projektu, odnosno toplifikaciji, moći će se priključiti i pojedina tuzlanska naselja koja se nalaze duž trase glavnog voda. Radi se o Husinu i Ljubačama. U tom dijelu će nam trebati jedna ozbiljna podrška općine Tuzla na realizaciju ovog projekta. Smatramo ovo zaokruženim sad projektom da se iz termoelektrane Tuzla griju gradovi Tuzla, Lukavac i Živjenice. Sam projekat je vrijednosti 17 miliona konvertibilnih maraka, od čega se oko 7 miliona odnosi na sekundarnu mrežu koju financira općina Živjenice, dok ostatak od 10 miliona konvertibilnih maraka za primarni vod obezbjeđuje Elektroprivreda. Nakon realizacije svakoj općini bi u narednom periodu, kažu naši sagovornici, glavni zadatak trebao biti širenje toplifikacije u svim naseljima, što će uveliko doprinijeti i očuvanju zdravlja građana.
U Tuzli su danas počeli 10. neurološki susreti posvećeni Mostaru i mostarskoj neurologiji. Osnovni cilj je sticanje novih znanja, razmjena iskustava, što bi za ishod trebalo podrazumijevati i što adekvatniji način pružanja usluga pacijentima. Razmjena iskustava o novim pristupima u dijagnostici i liječenju jedan je od osnovnih uslova adekvatnog pružanja usluga osobama narušenog zdravstvenog stanja, poruka je sa tradicionalnih, sada već 10. neuroloških susreta u Tuzli. Bolesti poput multiple skleroze, epilepsije, moždanog udara i sl. U 21. stoljeću uzimaju sve više maha, zbog čega ovakvi susreti imaju itekako veliki značaj kako za ljekare, tako i pacijente. Fokus je dakle na stalnom učenju. Ne možete dobro znati liječiti ljude ako ne znate dobro materiju. Sponzori ovogodišnjih susreta je domaća kompanija Bosnalijek DD koja nastavlja praksu pružanja podrške stručnim i edukativnim skupovima. Zaista je zadovoljstvo vidjeti da su neurološki susreti podržani ne samo od strane domaćih predavača i učesnika iz Bosne i Hercegovine, već i od strane eminentnih stručnjaka iz regiona. Ovogodišnji neurološki susreti posvećeni su Mostaru i mostarskoj neurologiji, razmjena iskustava sa kolegama iz ovog grada, bolje upoznavanje sa načinom rada u Mostaru. Zaista to treba nastaviti. To je ne samo edukacija, već jedno prijateljevanje, druženje. Mi imamo dobru suradnju od punih 10 godina. Izuzetno mi je drago da možemo razmijeniti iskustva, nove spoznaje, nove načine dijagnostike, terapije, liječenja. Ja ću pokušati osvijetliti neke probleme koji su znači povezani više sa duševnim, sa psihičkim i ulogu psihofarmaka u liječenju kod neuroloških bolesnika. Znači danas mi imamo vrlo kvalitetne, suvremene psihofarmake koji mogu pomoći u psihičkim bolesnicima, ali i neurološkim bolesnicima koji imaju psihičke tegobe. Neurološki susreti u Tuzlini ovoga puta ne bi mogli proći bez podrške društveno odgovorne bosansko-hercegovačke kompanije Bosnalijek DD. Bosnalijek i dalje će biti tu da se svojim efikasnim, kvalitetnim i sigurnim lijekovima da podršku kako samim ljekarima, tako i pacijentima kao krajnjim korisnicima naše terapije. Sve to sa osnovnim ciljem očuvanje zdravlja i poboljšanje kvaliteta života građana. Susreti se održavaju u organizaciji Klinike za neurologiju Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla, Udruženja neurologa Tuzlanskog kantona i Medicinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Cijenjeni gledatelji, bilo bi to sve u vikend izdanju emisije Crno i bijelo. Želimo vam ugodan ostatak večeri i do gledanja.